sjećam se svog djetinjstva i mog rahmetli babi. Svako jutro se Kur'an učio u kući i to svi smo ga učili. Kada je moja druga kćerka položila hifz, vraćam se s babom iz Tuzli i on mi priča san. Kaže, nisam ga do sada nikada ispričao, a sada znam šta znači. Sanjao sam kako sa istoka dolaze dva velika svjetla, spuštaju se pred moju kuću i razlijevaju se. Pa kako, babo, tumačiš taj san, kaj to su ove moje dvije hafize? Sa mnom je bio mali sin, koji nakon toga upita, a kućete vi, babo, sa trećom krunom? Čuo je on na dovi da će roditeljima čija djeca nauče Kur'an biti stavljena kruna na glavu na sudnjem danu, a svijetli će jače od sunca. Morate imati san da biste postigli uspjeh i morate za taj san raditi. Moj babo ima 6 hafiza sada među unucima. Ima kurra hafiza. Ima nosioca i džezetnami od poslanika džezeriju. Ima i još ako boda koji su na putu da postanu hafizi. Samo Allah zna koliko sam ja snimio kaseta, u to vrijeme su kasete bile da bi djeca učila Kur'an. Pa kad nauči pola stranice, ja to izbrišem pošto ne mogu kupiti drugu kasetu, pa ponovo snimam. Da bi kćerka sa 4,5 godine na Arefatu učila suru Amme, gotovo bez greške. Ali kad imate san i radite na ostvarenje tog sna, onda imate, evo, kurra hafize.